Povodom obeležavanja Dana demokratije i nacionalnog jedinstva 15. jula delegacija Republike Turske na čelu sa ambasadorom Turske Hamijem Aksuem posetila je brojne institucije u Novom Pazaru. Tom prilikom održan je i sastanak sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, predsjednikom Skupštine Samirom Lekićem i članom gradskog veća Ensarom Škrijeljem. Nakon posete gradskoj upravi delegacija je posetila i predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Srbiji Mevluda Efendiju Dudića.